Ceremonija na Podgoričkom aerodromu najavila je ponovno uspostavljanje direktnih letova Podgorica-Rim, koje će od danas dva puta sedmično realizovati naša nacionalna aviokompanija. Uspostavljanjem letova za Rim pokazuje se značaj postojanja crnogorskog avioprevoznika. Upravo u vrijeme kada ostali avioprevoznici otkazuju letove ka Crnoj Gori izvan nje. Od januara do novembra ove godine između Rima i Podgorice prevezeno je oko 39.000 putnika, što opravdava uvođenje linije, tvrde u Air Montenegro. Svakako je plan da se ova linija zadrži kao redovna linija i zimi i ljeti. Naš je plan da napravimo u zimi oko 4.000, a onda u ljetu 10.000 putnika. Aviolinija Podgorica-Rim pomoći će jačanju ekonomske i političke saradnje Crne Gore i Italije. Italija i Crna Gora su dvije države koje su mnogo bliske, ali ja uvijek ponavljam da ta bliskost ne bi postojala da nema konekcija. Tako da se nadamo da ćemo sa svim daljim potezima stabilizovati mnogo čvršće i mnogo kvalitetnije i bliže postaviti te relacije između Italije i Crne Gore upravo u cilju ostvarivanja što bržeg našeg puta ka Europskoj uniji. Na sajtu Air Montenegro ranije je najavljeno da će putnici iz Podgorice do Rima moći da putuju za 89 eura u oba smjera. Podsjetimo, u prethodnom periodu niskobudžetni avioprevoznici otkazali su neke od linija ka Crnoj Gori zbog poskupljenja usluga na podgoričkom aerodromu. Stoga tokom predstojeće zime neće biti direktnih linija za Barcelonu, Brisel, Manchester, Zagreb i Beč.